7. septembar označio je i zvanični početak predizborne kampanje u Bosni i Hercegovini, za koju brojni analitičari prognoziraju da će biti nikad burnija i prljavija do sada. Za 518 pozicija od svih nivoa vlasti, od državnih do kantonalnih, borit će se 7497 kandidata. Više od 3,3 miliona građana Bosne i Hercegovine s pravom glasa birat će 7. oktobra novu vlast. Jutro su sa plakata osvanule i prve poruke kojima je građanima ponuđeno da biraju moćnu Bosnu i Hercegovinu, zemlju za sve, glasaju za narod i Srpsku, budi dio tima i slično. Glasači s druge strane o očekivanjima u predizbornoj kampanji kažu. Pa, dobro će biti, samo SDA ove godine gubi izbore, 100%. Ništa, ja to uopšte se ne razumijem, ni koji šta i kako. Mi ne živimo ovdje. Bolje ne očekujemo, koji do sad. Pa očekujemo sve najbolje. Šta mislite, hoće li biti poštena? A Boga mi, vrlo teško. Vrlo teško, kao i svake godine do sada što je bivalo. Političari mahom su sigurni u pobjedu, neki od njih svojim sloganima poručuju građanima i da biraju pobjedu, da Bosna i Hercegovina pobjeđuje, no rijetki su oni koji su na prvi dan kampanje u to uvjerili i glasačko tijelo. Pobjeđu onaj koga oni jednu. Pa ja, sami sebe je biraju. Eto, ne znam. To stvarno ne bi znala. U više navrata analitičari su upozoravali da se ove godine održavaju historijski važni izbori. Toga su svjesni i političari, pa se očekuje i vrlo oštra kampanja. Iako su iz CIK-a jučer jasno naglasili da je uništavanje tuđih plakata kažnjivo, jedan takav slučaj već je zabilježen. 22-godišnji mladić sinoć je u Bijeljini oborio i uništio panoe političkih stranaka. Iz policije navode da će on biti prekršajno sankcioniran, a za ovaj prekršaj predviđena je novčana kazna od 300 do 900 maraka.